Novopazarska policija uhapsila Elmedina Š zbog sumnje da je u ponedjeljak večer pucao i ranio Semira M, starog 30 godina, ispred jednog kafića u ulici Generala Živkovića u Novom Pazaru. On se par sati nakon toga javio policiji, gdje je saslušan, ali kako u tom trenutku nije bilo dokaza da je on izvršilac, donijeta je odluka da mu ne bude određen pritvor i da bude pušten na slobodu. U međuvremenu je saslušano nekoliko osoba, prikupljeni su dokazi i on je danas uhapšen zbog sumnje da je počinio ubistvo u pokušaju. Određen mu je pritvor do 48 časova, tokom kojih će biti priveden nadležnom tužiocu, kazao je izvor Radija 100+ u novopazarskoj policiji. Prema nezvaničnim saznanjima, Semir M je poslije ranjavanja policije rekao da nije dobro vidio ko je pucao u njega, ali je izrazio sumnju da je upravo Elmedin Š organizirao ili izvršio napad. Semir M je jedan metak pogodio u natkoljenicu i polomio mu butnu kost. Zbrinut je u novopazarskoj opštoj bolnici i uspješno se oporavlja. Novopazarska policija uhapsila je AT 31 i EH starog 30 godina iz Sjenice zbog sumnje da su krijumčarili migrante, saopštila je policijska uprava. Sumnja se da su oni od jednog migranta tražili novac kako bi njega i još četvoricu migranata prevezli preko granice, navodi se u saopštenju. Oni se terete da su izvršili krivično djelo nedozvoljen prelaz državne granice i krijumčarenje ljudi. Određen im je pritvor do 48 časova i u zakonskom roku će biti privedeni. Tužilaštvo novopazarska policija uhapsila je AH starog 27 godina iz ovog grada zbog osnova sumnje da je izvršio krivično djelo nasilničko ponašanje, saopštila je danas Ministarstvo unutrašnjih poslova. Osumnjičeni se tereti da je fizički napao muškarca starog 28 godina iz Novog Pazara i nanio mu lake tjelesne povrede, navodi se u saopštenju. Po nalogu nadležnog tužioca njemu je određen pritvor do 48 sati i u zakonskom roku bit će priveden tužilaštvu.